Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Izrael nastavio bombardovanje Gaze nakon humanitarne pauze, više od 100 ubijenih i povrijeđenih. Nadležni tvrde da stanovništvu neće poskupiti struja, privrednici strahuju da je za njih to neminovnost. U Hrvatskoj više od 1400 oboljelih od gripavca, zabilježeni slučajevi i u Bosni i Hercegovini. Sa međunarodnog aerodroma Tuzla od 18. decembra letovi na 5 evropskih destinacija. Rat u Gazi nastavljen je jutros nakon isteka primirja, a Izrael je nastavio sa bombardovanjem pojasa Gaze. IDF je objavio da su od jutros pogodili približno 200 meta. Vlasti Gaze saopštile su da je više od 100 ljudi ubijeno od kraja primirja. Izrael je spreman za novi rat, ali će raditi na izbavljanju talaca. Poručili su uz nagovještaje da će se ofanziva proširiti i na jug pojasa. 7 dana predaha završeno je novim eksplozijama i izgubljenim životima u pojasu Gazi. IDF je nastavio bombardovati enklavu nakon što je istekao 7. dan dogovorenog primirja. Nastavak sukoba je katastrofa, poručuju iz UN-ove Agencije za ljudska prava. Već u prvim satima nastavka rata žrtve se broje u desetinama. Govorimo o 33 mrtvih u prva 3 sata od kraja primirja, kao i desetinama ranjenih koji su stigli. Veliki je broj još pod ruševinama. Pokušava se doći do njih i dovesti ih u bolnice u Gazi. IDF je bacio letke na jug Gaze u kojima poziva civile na evakuaciju. Vjeruje se da taj potez najavljuje širenje ofenzive na jug. Sa sukobima se nastavilo i nakon što je u jučerašnjoj posjeti američki državni sekretar pozvao izraelske lidere da urade više da se poštede civili. Danas je za nastavak sukoba okrivio Hamas. I Izrael i Hamas međusobno se okrivljuju za kršenje primirja. Za neuspjeh krivimo obje strane, izraelsku i američku. Juče je bilo jasno da izraelska strana želi da se vrati ratovanju, jer su medijatori ponudili nekoliko rješenja, mi smo prihvatili 3, a izraelska strana je svaki put rekla ne. Jutros nakon 7-dnevne pauze za oslobađanje talaca, pošto nisu dostavili spisak talaca za oslobađanje, Hamasova teroristička vojska u Gazi prekršila je dogovor i spalila raketnu paljbu na izraelske zajednice. Raketiran je i Izrael. Tamošnji odbrambeni sistem Čelična kupola poslije podne je presreo rakete iznad Tel Aviva. U Gazi je ostalo oko 140 talaca nakon što je tokom pauze razmijenjeno njih 100. Katar, koji je posredovao u postizanju primirja, objavio je da nastojanja da se ponovo prekinu sukobi još traju. Vlade oba BH entiteta preduzele su mjere protiv poskupljenja u Republici Srpskoj kampanjom društveno odgovorne, a u Federaciji Bosne i Hercegovine ograničenje marži na pojedine namirnice. Minimalna plata u Federaciji je 596, a u Republici Srpskoj je 700 maraka. U ovo sedmičnoj anketi BHT1 pitali smo građane i političare šta se radi o pitanju stagnacije cijena i je li to dovoljno. Šta predstavnici institucija vlasti u Bosni i Hercegovini rade da spriječe povećanje cijena i jesu li dosadašnje mjere dale rezultate? Pa vidite, na federalnom nivou je išla ova intervencija od ministra Hasičevića, koji je ove marže zaustavio za određene proizvode. Ja bih rekla i pozivam sve one koji su me pratili već 5 godina, lokalna proizvodnja hrane. Rješenje u donošenju ovih fiskalnih zakona koje očekujem da vlada federacije prije svega predloži u parlamentarnu proceduru i da ojačamo naravno i same institucije koje će vršiti kontrolu. Ja zaista nisam vidio nikakve mjere od strane aktualne vlasti koje bi išle u tom pravcu, osim najava da će se učiniti određeni korac. Ne mislim da čine bilo šta i ne mislim da imamo ikakve posebne mjere koje se odnose na to. Mislim da nisu napravljene adekvatne mjere, evo baš u ovom primjeru, da u stvari imamo manju inflaciju, veću platu i bolji životni standard. Da li su dosadašnje mjere nadležnih utjecale na snižavanje cijena osnovnih životnih namirnica i kako se boriti protiv poskupljenja? Evo, svaki sam dan u trgovini, ništa od toga nema.
Ne, nisu. Mislim da jesu, ali nedovoljno. Ne. Ne, je se jako skupo, užasno, primanja mala. Samo se priča. Ništa nisi učila, sve skuplje. A kako se vi borite sa poskupljenjem? Radom i štednjom. Teško, najviše tražimo akcije, malom djeca pomogli, imam djecu vani i tako, a inače s mirovnom teško. Nemam ja tu problema. Po penzionirski. Ne nerviram, zato jer nemoćna sam išta uraditi. Možda su smanjili, ali nisu baš za osnovni. Godinama smo u javnosti slušali izjave da je Bosna i Hercegovina izvoznik električne energije, a sada prijeti kriza. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine se, kako je saopštila, suočava s problemima. Vlada Federacije je proglasila da je ugroženo snabdijevanje električnom energijom za narednu godinu. Za sada to znači i poskupljenje struje za privredu. Premijer Federacije BiH objašnjava da je cijena električne energije koju isporučujemo manja od proizvodne i da je izvjesno da elektroprivreda mora povećati cijenu struje, i to za 20% prema privrednicima. Za domaćinstva koja troše manje struje, cijena će ostati ista bar za sada. Ono što je alarmantno jeste pad proizvodnje u elektroprivredi BiH. Iz tog razloga se i dan danas rade najpreciznije analize i dolazimo, nastojat ćemo doći do onog odgovora u narednim danima ili sedmicama šta će to biti za naredni period. Iz elektroprivrede uvjeravaju da će u saradnji sa Vladom Federacije pokušati iznaći rješenje za tešku situaciju. Podsjećaju da su isporuke uglja drastično manje, što ugrožava rad termoelektrana, pad proizvodnje električne energije. Bez obzira na nepovoljne okolnosti s raspoloživim količinama uglja, elektroprivreda Bosne i Hercegovine nije dozvolila urušavanje elektroenergetskog sistema i snabdijevanja. Nedostajuće količine uglja iz rudnika koncerna elektroprivrede BiH nadomještene su kupovinama od trećih lica. I dok svjedočimo zatvaranju raznih privrednih pogona, nova poskupljenja za privredu znače nove probleme. Najave zabrinjavaju, naročito one, da bi moglo doći do povećanja cijena i do 50%. Mi smatramo da možda bi poslodavci, realni sektori, firme mogli podnijeti neko poskupljenje do 20%. Sve preko 20% zaista mi ulazimo u jednu veliku poteškoću sa neizvjesnošću prije svega našeg poslovanja i našeg rada. Obrazloženje vlade jeste da je snabdijevanje ugroženo zbog rasta cijena i nedovoljne ponude struje na tržištu. Stručnjaci kažu nedovoljna je ponuda uglja. Energetika je stručno, a ne političko pitanje, jer od izvoznika možemo postati uvoznici. Ograničenje cijena struje može imati posljedice. Bojim se da ovom odlukom se može izazvati negativne konotacije, eventualnih tužbi, prije svega energetske zajednice prema Bosni i Hercegovini, jer potpisali smo i išli smo ka tome da otvorimo to tržište, da ga liberalizujemo. Da elektroprivreda posluje negativno nekada je bilo nezamislivo. Šta je krajnji cilj, niko ne govori, ali se treba nadati da se neće sve prelomiti preko leđa građana, koji uz sva moguća poskupljenja za sada plaćaju pristojnu cijenu struje. Dok u zemljama okruženja donose odluke o ograničavanju cijena hljeba, u Bosni i Hercegovini sve je ostalo na nivou prijedloga. Da li će i kada i kod nas doći do ograničenja cijene hljeba? Marku je 80 najjeftinije, jer to nije skupo. Dok je u susjednoj Srbiji donijeta odluka kojom je propisana maksimalna maloprodajna cijena hljeba, građani Bosne i Hercegovine sve tanjih novčanika na tu mjeru još uvijek čekaju. Vlada Federacije cijenu hljeba pokušala ograničiti kroz ograničenje marže koje je na snazi do kraja godine, dok se u Republici Srpskoj uzdaju u solidarnost trgovaca. Kada je došlo do smanjenja cijena goriva, odnosno energenata, ili smanjenja cijena brašna kao što je sad, i jedno i drugo je došlo do sniženja cijene proizvoda pekarski i ostale su iste, čak ako se pojavili neki novi proizvodi, ti imaju sasvim nove cijene. Već od ranije je poznati stav pekara da ne podržavaju ograničenje cijena, rješenje vide u ukidanju PDV-a na osnovne životne namirnice ili uvođenju diferencirane stope PDV-a. Mi je znamo, postavite, mi ćemo informirati, a vi kontrolište maržu, razumijete, na kraju krajeva zna se to kako to lako može regulisati, ukinete PDV na hljeb i sve regulišete jednim potom. Ideja o ukidanju PDV-a na hljeb primamljiva i građanima. PDV ukinut, pekari moraju živjeti rad, mora plat radnike, mora sve. A ovaj PDV niko ne dobiva. Trebalo bi ukinut PDV i to. Što se mene tiče, da li pripada to pod zakon, ne pripada, ne bi ovo še ukinuti. Bar nama penzionerima. Ograničavanje cijene, ukidanje, diferencirana stopa PDV-a ili bilo koje treće rješenje u praksi je teško sprovodivo, kažu ekonomisti. Mi smo visoko korumpirana zemlja. Samo na hleb uvesti diferenciranu stopu značilo bi da bi sve bilo kifle.
ništa više ne bi imali hleba. Svaka paušalna odluka samo proizvede štetu. Jer vi možete ograničiti cijenu kog hleba, kog. Mi imamo 350 vrsta hlebova. Na koji ćete ograničiti cijenu? To je prvo pitanje. Kad se ograniči cijena tom hlebu, ko kaže da će iko raditi samo taj hleb? Prešaltat će se na druge. Iako cijena hljeba za sad miruje, niko ne može sa sigurnošću garantovati da će tako i ostati. Građani kažu da su na gubitku u svakom slučaju jer su vekne sve manje. Usluge vodnosnabdijevanja građanima Bihaća su postale skuplje nakon 12 godina. U nadležnom preduzeću kažu da je to bilo neophodno s obzirom na kontinuirana poskupljenja i cijene održavanja sistema. Građani naravno nezadovoljni. Pitaju se čemu poskupljenje kada vodu i onako moraju prokovati prije upotrebe za piće. Na adrese stanovnika Bihaća stigli su oktobarski računi za vodu, daleko veći nego ranije. Osim što po jednom kubiku utrošene vode sada plaćaju 26 feninga više, uvedeno je i plaćanje fiksne naknade. Građani razočarani, osobito oni koji primaju minimalne ili prosječne penzije koje i onako nisu dovoljne da pokriju sve troškove. Žalosno, kamo sreće da sam mlađa da mogu otići odavde. Troškovi života skaču, pa i ovo je. Sasma je to prirodno. To je samo početak. Ja sam dobio račun prethodni uvećan za 10,5 i 11 maraka. Znači na nivou godine to je 120 maraka je gurnulo ruku u moj budžet. Za dugo najavljivano i prvo poskupljenje vode u posljednjih 12 godina ruku su podigli aktuelni vijećnici u prvoj polovini septembra. U Bihaćkom vodovodu odgovaraju kako je to bilo neminovno. Uvedene su nove dvije stavke, a to je fiksna naknada za održavanje vodovodnog sistema koja iznosi 2 marke i 12 feninga i uvedena je naknada za prečišćavanje otpadnih voda. Vi znate svi da mi od 2017. imamo aktivan, znači prečišćač, odnosno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i od 2017. do danas naši građani nisu plaćali nikako naknadu za prečišćavanje otpadnih voda. A dok su računi sve veći, poslije svakih obilnijih padavina, građani Bihaća su primorani da prokuhavaju vodu prije upotrebe za piće. U zadnjem uzorkovanju, koje je vršeno 6. novembra ove godine, mikrobiološka analiza vode za piće na punktu u Žegaru je pokazivala fekalno zagađenje mikrobiološki, a povišena mutnoća osim na tom punktnom mjestu je bila također povišena i na pumpnoj stanici Klokot i na ozimicama 2. Trebamo govoriti o činjenici da je vodovodna mreža zaista dotrajala i to se pokazuje upravo na ovom kada imamo kišno vrijeme da se voda mora prokuhavati jer većim dijelom grada prolaze još uvijek azbestne cijevi koje su popucale i dotrajale. Slične poteze kada je u pitanju korekcija cijena najavljuju i u drugim preduzećima u Unsko-sanskom kantonu koja se bave vodosnabdijevanjem. Problem u velikoj mjeri predstavlja i sve manji broj korisnika usred migracija stanovništva. U intervju za BHRT članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović podsjetila je na izjavu ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske informaciju da niko neće hapsiti predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Dodala je da je u sudu Bosne i Hercegovine montirani politički proces u funkciji uništenja ustava i ustavnog poretka. Intervju u cijelosti pogledajte nakon dnevnika. Dakle, sasvim je normalno što je ministar na taj način reagovao i sasvim je to ispravno, zato što, kažem, imamo takva dva paralelna procesa. Jedan je da branite ustavnost, a drugi je da napadate tu ustavnost. I, nažalost, napadajući tu ustavnost, vi koristite ili zloupotrebljavate, dakle, institucije koje su institucije pravosuđa. E sad, posebna dimenzija u svemu tome je ova činjenica što ste vi rekli, zamislite, dođe neki stranac, kogod da je on, i kaže, ako ne poštujete, donesete vi izmjene i dopune nekog zakona i kažete, ako vi mene ne poštujete i moje odluke, onda vi idete tamo negdje u zatvor, proće vas promlatiti, provlačiti kroz neke pravosudne procese. Dakle, nema takve zemlje na svijetu da se može ubrajati u civilizovani dio svijeta. Dakle, Bosna i Hercegovina samim tim samu sebe diskredituje, a i taj gospodin Schmidt je diskredituje, izbacuje ih iz onih normalnih tokova, dakle civilizovanih zemalja, da ne kažem još i demokratskih zemalja, jer takva jedna praksa apsolutno nije demokratska. Pri tome imate činjenicu da imate predsjednika Republike koji izvršavao svoje ustavom propisane obaveze. Ministarstvo bezbjednosti Bosne i Hercegovine imenovalo je članove tima za pregovore sa Frontexom, potvrdio je državni ministar Nenad Nešić.
Na čelu tima je direktor granične policije Bosne i Hercegovine Mirko Kuprešaković. Nakon što odluku o imenovanju potvrdi i savjet ministara, naša zemlja će biti spremna za pregovore koji će se voditi u okvirima koji su istovremeno određeni odlukom Ministarstva bezbjednosti. U posljednjem izvještaju State Departmenta o Bosni i Hercegovini za 2022. godinu navodi se da je Bosna i Hercegovina ostala kooperativni partner u borbi protiv terorizma. BiH je od 2014. zabranila putovanje u inostranstvo radi borbe u stranim oružanim snagama. U izvještaju se navodi da je tokom 2022. godine nije bilo prijavljenih terorističkih napada. Vlada Republike Srpske utvrdila je prijedlog budžeta za 2024. godinu koji će iznositi 5 milijardi i 735 miliona maraka. Predsjednik vlade Radovan Višković naveo je da je predviđeno povećanje izdvajanja za penzije u okviru redovnog usklađivanja, te naglasio da je dokument ekonomske politike za period od 2024. do 2026. godine važan i da obuhvata tri oblasti, 7 reformi i 17 reformskih mjera, te da se sa nivoa Bosne i Hercegovine šalje u Brisel na usaglašavanje. Kao reformu broj 1 unapređenje konkurentnosti privrede kroz podršku tehnološkom razvoju i jačanju lanaca vrijednosti snabdijevanja. Druga je povećanje efikasnosti poslovanja javnih preduzeća i njihovo restrukturiranje. Treća, energetska tranzicija. Četvrta, ubrzana digitalna transformacija. Peta, modernizacija i obnova transportne infrastrukture. Epidemija velikog kašlja u Hrvatskoj se širi, a broj oboljelih je najveći u posljednjih 40 godina u susjednoj zemlji. Kao jedan od razloga vraćanja bolesti za koju decenijama postoji vakcina je sve slabija vakcinacija djece kojima ova bolest može biti opasna. Kakva je situacija u Bosni i Hercegovini? U Hrvatskoj je do sada registrovano više od 1400 oboljelih od velikog kašlja, najviše djece u dobi od 10 do 14 godina, ali i 45 beba. Zbog velikog broja osoba koje dolaze na testiranje, u Zagrebu je otvoren i drive-in punkt za PCR testiranje na veliki kašalj COVID. Ova bolest se doista brzo širi zato što je uzročnik takav jako zarazan, tako da jedna zaražena osoba može zaraziti puno osjetljivih. Više od 300 slučajeva zaraze registrovano je u susjednoj Srbiji nakon što se broj duplirao u nekoliko dana. U Republici Srpskoj su za sada potvrđena 4 slučaja. Međutim, sigurni smo da imamo više slučajeva zato što imamo informacije o sumnjama koje nam prijavljuju doktori, a gdje nije ni sprovedena ova dijagnostika, najčešće zato što se radi o blagim kliničkim slikama, pa se vrate kući. Simptomi velikog kašlja u prvoj fazi bolesti mogu zavarati jer su slični simptomima drugih respiratornih infekcija. Taj kataralni stadij može da traje i do mjesec i pol. Kada dijete ima samo zakašljavanje, kašalj običan, onako sličan gripu, kašalj, slinjenje iz nosa, onako malo loši opšte stanje, a i ne mora da bude. I onda kreće taj period zakašljavanja ili zacenjivanja koji je onako najkritičniji. Jedan od glavnih razloga za širenje gotovo zaboravljene bolesti za koju 60 godina postoji vakcina je upravo pad obuhvata vakcinacijom. Obuhvat vakcinacijom kod mlađe populacije opada. Tu mi nismo krivi, jednostavno protiv vakcina taj pokret malo jača i postoji neka odbojnost prema vakcinaciji i vraćanje dječjih zaraznih bolesti može da bude u vezi s tim, tako i sa velikim kašljem. Epidemiolozi pozivaju roditelje da provjere vakcinalni status djece i da ukoliko su propustili neku od doza što prije nadoknade kako bi djeca bila maksimalno zaštićena. SDA traži od nadležnih institucija da se istraže tvrdnje kako su naveli SNSD-a i SDP-a o navodnoj radikalizaciji i paravojnim kampovima. Smatraju ozbiljnim izjave ministra Zukana Heleza o postojanju paravojnih kampova. Predsjedništvo cijeni da je deplasirano glasanje samo o smjeni ministra odbrane BiH, jer smjenu očigledno zaslužuje cijelo vijeće ministara Bosne i Hercegovine, tako da SDA to neće podržati. Vrhovni komandant savezničkih snaga u Evropi i komandant Evropske komande oružanih snaga SAD-a Christopher Cavoli sa članovima delegacije upriličio je posjetu u Ministarstvu odbrane i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Današnja posjeta je građanima BiH naglasila da mogu računati na to da će Sjedinjene države i NATO ostati posvećeni održavanju bliskog partnerstva sa Ministarstvom odbrane Bosne i Hercegovine da bi se očuvao suverenitet, teritorijalni integritet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine, saopštila je ambasada SAD-a.
Sa međunarodnog aerodroma Tuzla će od 18. decembra avioni letjeti u 5 evropskih destinacija, dok je 6. u pripremi. To je potvrđeno potpisivanjem sporazuma između ovog javnog preduzeća i grčke aviokompanije. Karte su već u prodaji. Avionima grčke kompanije Lumni Wings putnici će moći putovati na 2 destinacije u Švedskoj, te u Holandiju, Njemačku i Dansku, a nadležni najavljuju ubrzo i liniju za Istanbul u Turskoj. Naši građani koji su imali 10-godišnju naviku da putuju prema Švedskoj, Danskoj, Holandiji i Njemačkoj i dalje će moći nastaviti. Obzirom da se radi o vrlo kratkom vremenu do početka operacija, preciznije 18. decembar, mi smo trenutno izabrali 5 plus 1 destinaciju za početak, a ako bude dobar odziv putnika, što je vrlo bitno, već u januaru ćemo najaviti još dodatne destinacije. Gradsko vijeće grada Stoca na inicijativu Direkcije Bošnjačke zajednice kulture Preporod i uz podršku gradonačelnika Stoca Stjepana Boškovića danas je donijelo odluku kojom je graditeljska cjelina Đulhanumine kuće u Stocu data na korišćenje Bošnjačkoj zajednici kulture Preporod. Ovo nekad velelepno zdanje koje je nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine u velikoj mjeri je uništeno u proteklom ratu te u nastavku slijedi njegova obnova. Ne propustite večeras emisiju Moja zemlja, posvećena je Bosni i Hercegovini, ljudima, životima, sudbinama. Na programu je u 20 časova, a kratku najavu iz Kreševa donosi urednik Elvir Buca. Da, petak je, poštovani gledatelji, evo nas opet. Ponovimo ovom prilikom jednu lekciju koju do sad nismo ponavljali, a možda je i svi znamo. Lekciju o potkivanju. Znamo, potkivaju se konji. I političari. To nisam ja rekao. Ho, ho, ho! Djeda Mraz ove godine dolazi nešto ranije i nešto je mlađi od uobičajenog. Nosi poklone, poklon vama je emisija Moja zemlja, a poklon ekipi Moje zemlje je posjeta Hobitonu, gdje je? Pa naravno ovdje u Kreševu. Načelniče, vidim, prije svega hvala lijepo što ste našli vremena za nas. Vidim da se vaše Kreševo sprema za blagdane, božićne, novogodišnje. Raspoloženje raste. Pa jeste, prije svega hvala vama što ste nas posjetili. Ovo su sada, kao što vidite, u tijeku pripreme za predstojeće blagdane. Adventski program je uistinu bogat za svakoga ponešto. Snijeg je došao za tako, početak. Pravi ugođaj je tu. Visoke temperature za ovo doba godine u Zenici su zabilježena čak 24 stepena, a u Banja Luci je naša kamera zabilježila 20 stepeni danas. Dnevnik je završen, slijedi aktuelni intervju sa Željkom Cvijanović, članom predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ostanite uz naš program. Doviđenje.